U okviru zadnjih 30. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine, Gračanica je bila domaćin Bosni i Sarajevo. Što se tiče Gračanice, ova utakmica nije igrala nikakvu ulogu, jer su Gračanlije već ispale iz elitnog rukometnog takmičenja naše države. Sarajlijama je pobjeda u ovoj utakmici obezbjeđivala ostanak u društvu premijer ligaša. Iz uprave Gračanice su bili ljuti na neke čudne rezultate u zadnjih par kola, smatrajući da sve ovo baš i nema puno veze sa sportom, te su protiv Bosne bez obzira na sve odlučili ići na pobjedu. Ipak ono što su pokazali u zadnjih par utakmica, pa i u ovoj protiv Sarajevske Bosne, nije ni moglo obezbijediti ostanak u ovom rangu takmičenja. U prepunoj dvorani Luke Gračanica je pokušala sve, ali nije išlo. Gosti iz Sarajeva su se pokazali kao zrelija, kvalitetnija i ekipa koja ima više snage. Bosna je u Gračanici već na otvaranju pokazala šta želi. Imali su gosti u nekoliko navrata i po 3-4 gola prednosti da bi se na odmor otišlo sa rezultatom 16:17. U drugom dijelu se igralo dugo vremena gol za gol, dok gosti sredinom drugog dijela ne pravio razliku od 4-5 golova koju su sačuvali do samog kraja i zasluženo pobjedili. Travančić i Bauta su sa 8-9 golova bili najbolji kod gostiju, dok su i golmani kvalitetno odradili svoj dio posla. U ekipi Gračanice Osman Hodnić je postigao 10 golova. Na kraju 27:30 za Bosnu, koja je sačuvala svoj status u najelitnijem rangu BH rukometa, dok će put druge lige u Zigman, Gračanicu, Gradača, Slobodu i Bosna iz Visokog. U ekipi Gračanice jedna kvalitetna analiza kompletne sezone će pokazati gdje se griješilo i šta valja mijenjati. Možda će ispadanje iz lige biti dobra prilika da se ozdravi kompletna atmosfera oko kluba i svi shvate da valja vrijedno i zajedno raditi kako bi se što prije vratili u društvo najboljih. Jedan od time-outa je iskorišten kako bi iz uprave rukometnog kluba Gračanica uručili zahvalnice onima koji su ove godine najviše pomogli rad kluba.